U vijestima u pola sedam pogledajte šta je predsjednica Evropske komisije poručila tokom posjete Crnoj Gori. Reakcije političke i stručne javnosti na juče predstavljene vladine ekonomske mjere pod nazivom Evropa sad. Šta policija preduzima radi sprječavanja seksualnog zlostavljanja djece na internetu. O ovim i ostalim temama više u pola sedam.